drugu redovnu sjednicu Skupštine grada Zvornika. U četvrtak 4. marta u Zvorniku je održana druga redovna sjednica Skupštine grada, na kojoj se pred odbornicima u prvom planu dnevnog reda našlo 22 tačke, da bi se nakon kraće diskusije povukle 4 tačke, od kojih i pitanje predloga plana budžeta za 2021. godinu. Rezultat povlačenja ove tačke je usvajanje prethodne o kreditnom zaduženju grada u iznosu od 7 miliona konvertibilnih maraka. Ova sredstva namijenjena su za kapitalna ulaganja, odnosno za izgradnju zgrade za gradsku upravu, kupovinu poslovnog prostora za centar za socijalni rad, nabavku, izgradnju i montažu javne rasvjete i video nadzora u gradu, izgradnju vodovoda Lokanj Pilica faza 1 i kanalizaciju u Branjevu, ugradnju prečistača na kanalizacionom sistemu u Tabancima i za putnu infrastrukturu mjesnih zajednica. Novac će se koristiti za gradnju zgrade gradske uprave, za izgradnju ostalih infrastrukturnih projekata, sve prema planu budžetskom za ovu tekuću godinu. Nivo zaduženosti gradske uprave u Zvorniku dozvoljava nam da možemo se kreditno zadužiti i dosadašnja praksa vraćanja kreditnih anuiteta je pokazala da grad Zvornik stabilan finansijski i da sva sredstva koja smo i do sad kreditno se zaduživali, trošili smo transparentno i na izgradnju neophodnih infrastrukturnih projekata. Neko će možda reći da li je sad vrijeme da se zadužujemo kreditno za gradnju zgrade gradske uprave, ali vjerujte da se zgrada nalazi u takvom stanju da bez ozbiljnog ulaganja u njenu sanaciju vrlo brzo će doći u fazu da je neupotrebljiva. Iz tog razloga naši inženjeri su sračunali da je značajno jeftinije napraviti sad nov objekat, a zgradu sanirati povremeno i po fazama, odnosno onaj ostatak zgrade koji će ostati, koji se nalazi pod zaštitom, sanirat će se po fazama u narednih nekoliko godina. Protiv novog kreditnog zaduženja bili su odbornici Ujedinjene Srpske, smatrajući da se grad već do sada previše zadužio. Zato što smo mi već dužni blizu 22 miliona, na to da dižemo još 7 miliona, to će biti oko 28-31 čitav budžet. Zadužio nas je faktički do 2038. godine, to je po stanovniku, dođe gotovo oko 800-900 maraka. Oni kredite dižu da bi lakše manipulisali i ugrađivali sebe u te poslove. Ne rade to gradonačelnik i neki ljudi s njim. Zbog toga da bi pomogli tim nekim ljudima, vidim dole i Pilica i Lokanje i gdje se sve šta radi, nego da bi se oni ovajdili, ako tako mogu da kažem. A šta se razumije ove iz jedne Srpske? Šta to pričaš? Ko ima tamo troj odbornika iz jedne Srpske da se bavi ekonomijom, financijama, nego je njima Kostadin Vasić naloži šta će reći i onda ljudi to pričaju. Ja privatno kako funkcionišem isto tako i u gradskoj upravi. Nijedan ozbiljan projekat vi danas ne možete napraviti i u poslovnom svijetu, u fazi javnih ulaganja bez ozbiljnog kreditnog zaduženja. Bitno je da se pare potroše transparentno, bitno je da parama koje nemamo ne kupujemo i ne gradimo ono što nam ne treba. Bitno je znači da su ispravno uložene i da je postupak javne nabavke transparentan, koji je nivo zaduženosti grada, postoje propozicije jasne i propisi Ministarstva financija, postoji prag zaduženosti kojemu mi još nismo prišli niti blizu i iz tog razloga smatram da ovo kreditno zaduženje neće predstavljati nikakav problem za normalno funkcionisanje gradskog budžeta i života u gradu. Na sjednici je usvojena informacija o stanju zvorničkog sporta u 2020. godini na području grada. Svi klubovi su praktično vezani za budžet gradske uprave, odnosno za nekog ili nekoliko entuzijasta iz određene sportske grane koji,
koji ulažu dio sebe, svog slobodnog vremena, da ne kažem i svojih novaca, kako bi to sve funkcionalno. Svake godine mi podižemo nivo financijske discipline i odgovornosti sportskih klubova prema gradskom budžetu. Svake godine tražimo detaljnije izvještaje, svake godine počet ćemo od ove budžetske godine da jedna komisija iz odjeljenja za financije gradske uprave posjeti nekoliko gradskih klubova, odnosno pregleda njihovu dokumentaciju o poslovanju do detalja, tako da mora se uvoditi reda. Danas smo čuli problem da imamo i nelicenciranih trenera, mora se uvesti red, moramo rad s djecom uozbiljiti, a naročito u smislu i pogledu da sa najmlađima ne mogu i ne smiju da rade oni koji su nestručni i koji nemaju adekvatnu licencu ili kvalifikaciju. Odbornici su usvojili izvještaj o stanju u poljoprivredi na području grada Zvornika u 2020. godini, koji je prema informacijama Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti jedan od najbolji od kada se prati stanje u zvorničkoj privredi. Jeste, pa što se tiče poljoprivredne proizvodnje, mogu reći da je prošla godina bila jedna od najboljih godina od kad se prati stanje u poljoprivredi na području grada Zvornika. Mi smo imali negdje oko 15% više odobrenih zahtjeva, dakle za poljoprivredne poticaje. Sredstva su bila negdje na nivou oko 400.000 maraka, što nikad do sada nije bio slučaj. Pored toga podijelili smo i 250 sjemenskih paketa vrijednosti 50.000 maraka, uložili smo negdje oko 45.000 maraka u saradnji sa World Visionom u dodjelu 33 plastenika. Također finansirali smo, kao i u prethodnih 10 ili 12 godina, 10 stanica protivgradne zaštite sa iznosom od 30.000 maraka, tako da su to najznačajnija, najveća sredstva koja je do sada gradska uprava grada Zvornika izdvojila za poljoprivredu. I ono što je bitno, da je i godina bila rodna, prinosi su bili značajno iznad, posebno pšenice i kukuruza, značajno iznad nekih nivova prethodnih godina, tako da sve ukupno možemo biti jako zadovoljni i mi i poljoprivredni proizvođači. Plan za tekuću godinu što se tiče poljoprivrednih ulaganja još nije usvojen, jer zavisi od usvajanja budžeta. Na dnevnom redu našla se i odluka o osnivanju profesionalno-vatrogasni spasilačke jedinice Zvornik, a klub odbornika SNSD-a pokrenuo je inicijativu koja će vjerovatno već u narednom zasjedanju biti kao prijedlog odluke o skraćivanju radnog vremena trgovaca i ugostiteljskih objekata nedjeljom, i to do 12 ili 14 sati. Tu prije svega mislimo na trgovce. Svi mi volimo nedjeljom da odemo u kupovinu, to je prilika da porodično odemo, da kažemo, u neko snabdijevanje veće, ali malo ko razmišlja o ljudima koji u to vrijeme rade u trgovini koju smo mi posjetili. I te gospođe koje rade u trgovini imaju svoju djecu, imaju svoju porodicu, trebale bi da pripreme nedjeljni ručak, da se porodica okupi, da djeca oslobođena od školskih obaveza u nedjelju druže se sa svojim roditeljima, sa svojim mamama, tatama. Iz tog razloga smo obavili neke konsultacije sa vlasnicima trgovina u našem gradu, nekima od njih naravno, i nastavit ćemo s tim. I želja nam je da se do potpunog ukidanja rada nedjeljom u ovoj fazi barem ograniči nekad do 12 ili do 14 časova, kako bi mogli zaposleni ljudi, čija je sudbina da rade nedjeljom sve ove godine za nama, mogli neki predah sebi da priušte i članovima svoje porodice. Gradonačelnik je pomenuo i da je grad podnio inicijativu da granični prijelaz Stari most u Zvorniku dobije veći status prijelaza, a time bi se omogućilo da svi stanovnici sa validnim dokumentima mogu prelaziti, a ne kao do sada, gdje samo isti mogu prelaziti stanovnici dva grada, Malog Zvornika i Zvornika. Mi smo ovdje pokrenuli inicijativu da se status graničnog prijelaza na Starom mostu promijeni, da se podigne za jedan nivo više, kako bi svi praktično građani koji se nađu sa važećom putnom ispravom na jednoj ili na drugoj obali mogu da pređu ili odavde u Srbiju ili iz Srbije u našu zemlju, mogli nesmetano da prelaze. Trenutno važeće pravilo jeste da samo građani sa ličnom kartom
Zvornika, odnosno Malog Zvornika, mogu da prelaze s jednog na drugu obalu. Naša inicijativa od prije nekoliko godina je usvojena, čeka se da je na ratifikaciju, ja mislim, predsjedništva Bosne i Hercegovine, kako bi mogla da zaživi u potpunosti. Mislim da će to do ljeta biti otklonjeno i da će granični prelaz funkcionisati na jednom nivou, odnosno granični prelazi su, da vas sad s tim ne zamaram, kategorisani, a naša je želja da granični prelaz Stari most podignemo za jednu kategoriju više, a to znači most ostaje pješački, ali će moći da prelaze svi ljudi sa važećom putnom ispravom, da li su oni iz Makedonije, da li su iz Milića, Vlasenice ili iz Krupnja, ne znam, ili Leskovca, nebitno, a ne kao danas da mogu da ljudi dođu iz Loznice do ovde ili iz Šekovića, hoće da pređu da kupe lijek u Malom Zvorniku, oni moraju ići na Karakajski most, jednostavno nemaju pravo da pređu granični prelaz ovde na Starom mostu. Naredna treća redovna sjednica Skupštine grada Zvornika trebala bi da bude za 15 dana, na kojoj će zasigurno biti i prijedlog usvajanja budžeta za tekuću godinu.